Oko 1100 mještana Poljica, korisnika vodovodne mreže, sa nestrpljenjem očekuju nastavak, a i završetak radova na rekonstrukciji sistema vodosnabdjevanja u ovom naselju. Na sastanku upriličenom od strane Vijeća mjesne zajednice Poljice Gornje bilo je riječi o već provedenim aktivnostima, problemima koji su uzrokovali zastoje u radu te načinu i mogućnostima prevazilaženja istih. Svi znaju da je Šef inženjering firma koja je izvolila na rekonstrukciji vodovode mreže Poljica govori da je otišla po stečaj i onda imamo evo ovu problematiku. Na ovom sastanku smo donijeli neke zaključke da idemo svi zajedno u rekonstrukciju, u stvari ne u novi projekat, u nastavak ovog starog projekta, pa bili su tu sa nama i vijećnici iz opštinskog vijeća i načelnik i opštinske službe. Evo, ostalo je otprilike neki 65.000 po odobrenom projektu iz vlade Tuzlanskog kantona i ukoliko krenete raditi po ovom starom projektu, to ipak ne može biti sutra ni u skorije vrijeme i zato će biti potrebno par mjeseci. Pa ne znam, evo sad smo razmatrali, tu su, da se vratim, bili vijećnici iz opštinskog vijeća i način gdje su oni razmatrali neke metode kako da u stvari dođemo do novčanih sredstava, ovi novi, da nastavimo sa nastavkom vodovodne mreže. Pa vjerujte, sad je još rano, moramo jednu vremensku distancu napraviti pa da vidimo kako ćemo sve ukombinovati. Bito je sada da se uključi opština, načelnik, mi smo tu uvijek bili, ne mogu reći, mi nikad nismo mogli neku opstrukciju davati ili nešto, uvijek smo podršku davali ovom projektu i opštini i načelniku ovoj, ali eto, došlo je tako kako je bilo, nismo mogli proprati, mi nismo u mogućnosti da firmu koja je izvodila radove, da na njima vršimo neke popravke ili kako će oni da utičemo na njihovo izvođenje radova, jer tu je za sve bio nadzorni organ. U nastojanju da se iznađe pravo rješenje za nastavak radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u Poljicu, održano je niz sastanaka. Projekat je veoma složen, naišlo se na niz nepredviđenih situacija, a da je ovo veoma kompleksan zadatak, potvrdio je i načelnik Edin Delić. Sad imamo nezavršen projekat, nezavršene radove, imamo nepokriven dio, da kažemo, onoga što je građeno poslije novo. Mi smo se danas usaglasili, s obzirom da je općina dobila neke financijske mogućnosti da i pored korone i nedostataka sredstava iz kantona, da planirana sredstva uloži da se dovrši taj prvi projekat koji je, da kažemo, stari i neažuriran, a da se paralelno krene i u izradu novog projekta koji bi obuhvatio ove izmjene, nova naselja, nove objekte i slično. Tako da je ta varijanta na neki način ono što smo se usuglasili da bi bilo najbolje raditi, ali da bismo tako završili posao moramo izvršiti rebalans budžeta. Iz razloga što smo budžetom predvidjeli sa nivoa kantona sredstva namjenska za ovaj posao, međutim vlada kantona je uradila rebalans kantonalnog budžeta, tako da su sva ova namjenska sredstva prebačena za sanaciju posljedica od ovoga situacije nastale infekcijom COVID-19. Dakle, mi ako uspijemo dobiti saglasnost većine u vijeću, ma kako se ona profilirala, da se kroz rebalans ova stvar uvrsti, onda možemo odmah pokrenuti javnu nabavku. Ja iskreno se nadam, očekujem da se to i desiti. Evo, bilo je nekoliko vijećnika koji čine sadašnju većinu u općinskom vijeću i bilo bi dobro da ovo prepoznamo kao projekat od interesa svih nas, da se ne pripisuje ovo niko ni jednom pojedincu, stranci, bilo kome, ovo je jednostavno rezultat jednog ambijenta, jedne situacije koja će biti završena ako budemo svi za. Očigledno je da neko sam to ne može uraditi, pa evo, slobodno ću kazati, ne mogu ni ja. Na pitanja učesnika sastanka gdje su i na koji način utrošena dosadašnja sredstva izdvojena za ovaj projekat, načelnik je istakao da je sve urađeno u skladu sa zakonom. Nadzorni organ je proveo nadzor, evidentirao radove, dostavio situacije i po situacijama smo plaćali, tako da dokumentacija je na raspolaganju i tužilaštvu i javnosti i mjesnoj zajednici. Ja sam to i danas pozvao, ko ima bilo kakve sumnje, neko je nek to pogleda. Ništa se tu nije smjelo desiti mimo propisa. Obzirom da je ostalo još neriješenih pitanja, veoma je neizvjesno kada bi se projekat mogao završiti. Ako postignemo ovaj konsenzus oko rebalansa budžeta i ako raspišemo javnu nabavku, mi bismo teoretski mogli ove godine
možda te radove i završiti, ali to je baš teoretski, jer bismo najranije, negdje septembar mjesec, mogli imati izvođača ako ne bude probijanja rokova, žalbi, ako nam odgovorna žalba, ili ako se desi da se niko ne prijavi, što se vrlo često dešava u zadnje vrijeme. Međutim, treba imati u vidu, čak i ako ne bismo uspjeli u tom slučaju sa mašinama ući do kraja građevinske sezone, mi bismo pak što imali sve spremno u papirima da čim na proljeće u mjesecu martu, čim se stvori situacija, da se odmah krene sa radovima. Ja bih volio da se to desi ove godine sigurno jednako ili možda i više nego mnogi Poljičani, ali evo, nažalost, ne možemo, korona nas je zaustavila ovih 3-4 mjeseca, jesmo smo izgubili to dragocjeno vrijeme, izgubili smo i sredstva. Danas ono što je novi moment, mislim da do sad nismo imali ovoliko pozitivne energije i neke sloge da se ovo okonča. Dakle, nismo se do sad ni čuli ovako kvalitetno kao što smo se danas čuli na ovom sastanku i to je nešto što me na neki način najviše raduje i što možda obećava.